Dobroveče. Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Potpredsednica vlade Zorana Mihajlović izjavila je danas da Srbija ostaje na kursu da pomogne migrantima koliko god može, navodeći da vlada nije razgovarala o eventualnom zatvaranju granica. Mihajlovićeva je rekla da u samoj Evropi od samog početka migrantske krize ima mnogo nerazjašnjenih činjenica. Što se tiče Srbije, mi smo od prvog dana pokazali sve ono što Srbija u stvari i jeste. Njeni građani i građanke su pokazali svu svoju dobrotu, baš zato što smo mnogo toga i sami prošli u prethodnom periodu. Mi ostajemo na tom kursu da pomognemo koliko god možemo, rekla je Mihajlovićeva. Ona je dodala da to jeste izazov i da nije uvek jednostavno, ali da se mora naći način da se pomogne svima, te ističe da na vladi nije bilo reči o eventualnom zatvaranju granice. Pokrajinski sekretar za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Ognjen Bijelić posjetit će sutra opštinu Stara Pazova i razgovarati sa predsjednikom opštine Đorđem Radinovićem o ekonomskom razvoju, projektima koji su do sada realizovani, kao i onim projektima koji bi trebalo da se realizuju u budućem periodu. Za miholjske zadušnice svih 11 grobalja u opštini Stara Pazova je spremno. Očekujemo u subotu 8. oktobra gužvu, a na svim grobljima biće organizovana i dežurstva ljudi iz čistoće koji će biti na usluzi građanima. Izjavio je za radio televiziju Stara Pazova Jovica Gagrica, direktor javnog komunalnog preduzeća čistoća. Gagrica je naglasio da na zadušnice u subotu 8. oktobra neće biti sahranjivanja na grobljima u Staropazovačkoj opštini i podsjetio je građane naselja Stari i Novi Banovci, Banovci, Dunav, Belegiž i Surduk, da će takođe u subotu biti sprovedena akcija odvoženja kabastog otpada u Podunavlju. Građani kabasti otpad treba da iznesu ispred svojih kuća do 7 časova ujutru, a ukoliko i posle ovih akcija bude potrebe, čistoća će dolaziti na poziv građana i uklanjati ovaj otpad, istakao je direktor Staropazovačke čistoće. Integrisani zdravstveni informacioni sistem koji je u Srbiji uveden početkom ove godine u Pazovačkom domu zdravlja primenjuje se od juna, ali ne funkcioniše kako bi trebalo i umjesto da smanji gužva i olakša pacijentima zakazivanje i obavljanje pregleda kod lekara specijalista u kliničko-bolničkim ustanovama, u praksi je izazvao sasvim suprotno. U domu zdravlja u Staroj Pazovi ističu da oni na to ni na koji način ne mogu da utiču i obaveštavaju pacijente da su svi uputi važeći, ne samo oni sa terminom. Raspored lekara se vrši do 5. u mesecu i termini se vrlo brzo popune, dok sistem ne bude imao potpunu primjenu, što bi prema najavama iz Ministarstva zdravlja trebalo da bude do kraja godine, pacijenti treba da znaju da sa svakim uputom mogu da obave pregled, iako zdravstveni radnici, odnosno medicinske sestre u bolnicama, primaju samo upute sa terminom. Pod sloganom Neću da brigam, hoću da se igram od 3. do 9. oktobra obeležava se Dečija nedelja kako bi se skrenula pažnja javnosti na decu i mlade, na dete kao nosioca prava, na potrebe dece u porodici, društvu i lokalnoj zajednici, na njihovo pravo da odrastaju u što boljim uslovima, na jednake šanse za razvoj i ostvarenje potencijala. Učenici osnovnih škola na teritoriji opštine Stara Pazova nizom kulturnih, obrazovnih i umetničkih aktivnosti obeležili su nedelju posvećenu deci i mladima. Dečija nedelja prava je prilika da se kroz aktivnosti i sadržaje ostvaruju dečija prava, uvažava individualnost svakog deteta i njihova potreba za igrom i stvaralaštvom. Trg doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi bio je mesto na kome se okupilo oko 200 mališana osnovne škole Boško Palkovljević Pinki, maskirani u zanimljive i različite kostime, nakon čega je usledila šetnja centrom Stare Pazove. Učenici viših razreda osnovne škole Milan Hadžić u Vojki organizovali su reviju modela učenika od recikliranih materijala. U obeležavanju Dečije nedelje učestvovali su pored učenika i njihovi roditelji, ali i učitelji i nastavnici koji su kroz zajedničke aktivnosti pomogli, sve sa ciljem afirmisanja drugarstva, negovanja dečijeg stvaralaštva i poštovanja prava deteta. U Staroj Pazovi je danas održana konferencija Udruženja klubova Srpske lige područje Vojvodina, na kojoj su predstavnici klubova analizirali dosadašnji tok prvenstva.
Komesari za takmičenje i delegiranje sudija kao i disciplinske sudije podneli su izveštaje o proteklih 8 kola, a predstavnici klubova su imali priliku da iznesu svoja zapažanja o dosadašnjem toku prvenstva. Takođe u Staroj Pazovi istim povodom održana je i konferencija Udruženja klubova Vojvođanske lige Grupa Jug. Na obe konferencije, pored predstavnika klubova, prisustvovao je i vršilac dužnosti generalnog sekretara Fudbalskog saveza Vojvodine Miodrag Cvijić. Domaćin konferencije bili su opština Stara Pazova i Odeljenje za sport. Narednih dana biće više sunca, predviđaju sinoptičari. Biće suvo i toplije, jutarnja temperatura sutra, dnevna 16 stepeni. Toliko u ovom izdanju vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno večer uz naš program.